Sjedinjene Američke Države podržavaju minske sporazume kao osnovu za rešavanje situacije na istoku Ukrajine, saopštili su u State Departmentu. Nastavit ćemo da koristimo svaku priliku za učešće Sjedinjenih Američkih Država u diplomatskim naporima sukoba između Ukrajine i Rusije, dodao je predstavnik State Departmenta, pozivajući Rusiju da odustane od svog navodno beskompromisnog stava. U State Departmentu također su izrazili podršku suverenitetu Ukrajine. Ranije je ukrajinski lider Vladimir Zelenski u intervju za Financial Times predložio reviziju minskih sporazuma i proširenje sastava učesnika u pregovorima u normandijskom formatu, tako da uključuje i Sjedinjene Američke Države. Portparol Kremlja Dmitri Peskov naglasio je da se minski sporazumi ne mogu menjati i nazvao izjavu ukrajinskog lidera još jednim alarmantnim signalom. Situacija u Donbasu pogoršala se u februaru ove godine, izvršen je pokušaj ubistva komandanta bataljona Narodne milicije, ukrajinske snage upucale su iz minobacača na selo Gorlovka i predgrađe Donjecka, a borbe su se pojačale. Samoproglašene republike smatraju da Kijev priprema veliku ofanzivu, dovlačeći nove trupe na kontakt liniju. U martu je vrhovni komandant oružanih snaga Ukrajine Ruslan Homčak nazvao ovaj scenarij mogući.